Federalni zavod za zapošljavanje svog budžeta za finansiranje zapošljavanja za 2021. godinu za cijelo područje Federacije Bosne i Hercegovine izdvojio je 23 miliona konvertibilnih maraka. Ova sredstva u zavisnosti od broja nezaposlenih osoba raspoređuju se prema kantonima, a s obzirom da Tuzlanski kanton ima 76.878 nezaposlenih osoba, putem ovog programa Federalni zavod je izdvojio 4 miliona. Prvi javni poziv po ovim programima biće raspisan već krajem februara, najkasnije početkom marta ove godine i tada poslodavci se mogu prijaviti na više podprograma koji se odnose na sufinansiranje zapošljavanja. Ovim programom biće obuhvaćeni mladi, osobe mlađe od 35 godina, osobe preko 40 godina, dugotrajno nezaposlene osobe koje su već dugi niz godina prijavljene na evidenciji Biroa za zapošljavanje, osobe nižih kvalifikacija, demobilisani borci. Znači, Federalni zavod za zapošljavanje rukovodio se time da sve te kategorije budu obuhvaćene i da se svima ukaže prilika da na neki način, ali i poslodavcima, da dobiju posao. U odnosu na prethodnu godinu novčana sredstva za ovu namjenu znatno su umanjena. Glavni razlog za to je pandemija koronavirusa koja je doprinijela povećanju broja nezaposlenih osoba, ali i korisnika koji primaju novčanu naknadu. Ipak, novčana naknada za ovu godinu nije upitna. Ono što mogu garantovati jeste da isplata novčane naknade sigurno neće upitna biti ni u 2021. godini, ali mi se iskreno nadamo da će konačno se pokrenuti ponovna zapošljavanja, da će privreda koliko toliko zaživjeti i da ćemo imati manji broj nezaposlenih, a samim tim manji broj korisnika novčane naknade. Rok za prijavu poslodavaca u prvom pozivu za program sufinansiranja zapošljavanja je ograničen, ali su i službe za zapošljavanje istakli da je ovaj program isključivo samo za osobe koje se nalaze na evidenciji službi za zapošljavanje. Javni poziv kada bude raspisan trajaće 3 dana. To je vrijeme u kojem poslodavci trebaju aplicirati na projekte kako bi mogli tražiti nezaposlene osobe, odnosno zaposliti osobe. Ono što je bitno je istaći da osobe koje se budu prijavljivali putem programa Tražim poslodavca ili ostalo, moraju biti na evidenciji biroa dan prije nego što se raspiše javni poziv. Ovo je isključivo za osobe, sufinansiranje osoba koje se nalaze na evidenciji biroa za zapošljavanje.